Grupa od 130 učenika iz više gradova Republike Srpske boravi u petodnevnoj posjeti Srbiji uz podršku Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu. Između ostalog, posjetili su Skupštinu Srbije i saznali više o funkcionisanju parlamenta. Za razliku od burnih skupštinskih rasprava prethodnih dana, u Skupštini Srbije drugačija slika. U poslaničkim klupama u kojima je nekada sjedio i Nobelovac Ivo Andrić, danas učenici iz Laktaša, Srebrenice i Bratunca. Posjetili su i Skupštinsku biblioteku u kojoj je nekad radio i čuveni Branislav Nušić. Za mene je to jedno mjesto na kome ljudi odlučuju pravila kojim će se voditi ova država i jako mi se sviđa kako je ovdje trenutno. Šta bi ti prvo uradila kad bi bila narodni poslanik? Povećala bi plate. Prelijepo je, gledao sam dosta na TV, prvi put sam ovdje uživo i stvarno je nestvarno. Posjeta je organizovana u okviru projekta Omladinski kamp Istražimo Srbiju. Jedan od ciljeva je jačanje i očuvanje nacionalnog i kulturnog identiteta i povezivanje s maticom. To je jako važno jer mi smo jedan narod. Mi smo jedan narod koji treba da se spoji. I mi trebamo biti zajedno jer smo braća i sestre. Cilj samog projekta jeste povezivanje naše dece sa maticom, to jest da oni posete, da vide kako to sve ovdje izgleda, da budu upućeni u naše sisteme i tako dalje i da na neki način budu motivisani da dođu da nas posete. Učenici iz Srpske ovih dana posjetili su Irig, Fruškogorske manastire, Hram Svetog Save, Muzej Nikole Tesle, Zološki vrt i druge znamenitosti Beograda, među kojima je i Avalski toranj. Ova posjeta mi se ovdje jako sviđa, mnogo je zanimljivo, vidjeli smo dosta zanimljivih stvari i voljela bi opet nekom prilikom da dođemo ovdje. U narednom periodu Beograd će posjetiti djeca iz drugih zemalja regiona koja pohađaju dopunske škole srpskog jezika.